Dobroveče, ovo su vesti radio i televizije Stara Pazova, a danas je 10. decembar 2020. Od juče broj zaraženih virusom COVID-19 u Staropazovačkoj opštini uvećan je za 17 osoba, tako da je u ovom trenutku 747 aktivnih slučajeva u Staropazovačkoj sredini, saznaje radio televizija Stara Pazova u Zavodu za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Sada smo već duboko zagazili u treći talas epidemije i dolazi do sve većeg broja onih koji su skinuti sa evidencije zaraženih, jer je utvrđeno da više nemaju virus u telu. Od početka epidemije, odnosno od marta meseca do danas, ukupno 979 osoba sa teritorije Staropazovačke opštine registrovano je da je u jednom trenutku imalo virus COVID-19. Srbija će verovatno morati da izdvoji između 50 i 60 miliona dolara za nabavku vakcina protiv koronavirusa, s tim što je već morala da izdvoji između 7 i 8 miliona za avansno plaćanje za neke od njih, kaže premijerka Ana Brnabić. Brnabić je na skupu povodom obeležavanja Međunarodnog dana ljudskih prava ukazala da je nabavka vakcina samo jedan od primera koji ilustruje koliko je jaz između bogatih i siromašnih zemalja i jaz koji će se nakon pandemije i dodatno produbiti. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković kaže da je i u novoj rundi tehničkog dijaloga sa Prištinom prvo pitanje na kojem je Beograd insistirao bilo formiranje zajednice srpskih opština. Pored toga razgovaralo se i o imovini i finansijskim potraživanjima. Petar Petković je podsjetio da je prošlo 2800 dana, a da zajednica srpskih opština nije formirana. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović sastao se danas sa predstavnicima kineske kompanije China Shandong International Economic, koju je predvodio direktor ogranka kompanije Zhang Jianchao. Na sastanku u pokrajinskoj vladi bilo je reči o projektu izgradnje autoputa Beograd-Zrenjanin-Novi Sad, koji će realizovati ova kineska kompanija, kao i o mogućnostima saradnje na novim infrastrukturnim projektima. Mirović je ocenio da je reč o jednoj od najvećih kineskih kompanija u oblasti građevine, koja je do sada realizovala projekte u našoj zemlji poštujući sve rokove, istakavši da je na taj način stekla značajne reference za realizaciju tog velikog poduhvata. Povodom dana prisajedinjenja Vojvodine Kraljevini Srbiji 25. novembar, dana obeležavanja Majske skupštine 15. maj i Međunarodnog dana ljudskih prava 10. decembar, predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je nagradu Mihajlo Pupin i pokrajinska priznanja ovogodišnjim dobitnicima. Pokrajinsko priznanje u oblasti nauke Milutin Milanković dodeljeno je profesorki doktorki Biljani Škrbić, redovnom profesoru Tehnološkog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu. Dobitnik pokrajinskog priznanja u oblasti sporta, priznanja Momčilo Tapavica, jeste Aleksandar Kolarov. Pokrajinsko priznanje u oblasti ravnopravnosti polova, priznanje Milica Tomić, dodeljeno je Centru za socijalni rad opštine Stara Pazova. Prva Lidl prodavnica u opštini Stara Pazova otvorena je jutros u 8 časova na adresi Cara Dušana 155 Nova Pazova. Predstavnici kompanije Lidl Srbija i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović zajednički su svečanim presecanjem vrpce obeležili otvaranje ovog savremenog diskonta. Potrošači iz opštine Stara Pazova i okoline moći će od sada da se uvere u kvalitetan asortiman od 1800 pažljivo odabranih proizvoda, među kojima je 400 proizvoda domaćih proizvođača, kao i zbog čega je ovaj trgovinski lanac postao prvi izbor za kupovinu velikog broja potrošača širom Srbije. Predsednik opštine Đorđe Radinović je na otvaranju poželeo dobrodošlicu kompaniji Lidl Srbija i izrazio uverenje da će dalja saradnja doneti značajne benefite svim građanima Stare Pazove. Veoma smo ponosni na činjenicu da je pre 2,5 godine nedaleko odavde u najperspektivnijoj industrijskoj zoni u opštini Stara Pazova svoje poslovanje započela jedna od vodećih evropskih prehrambenih trgovinskih lanaca kompanija Lidl.
Impozantni objekat Lidlovog glavnog distributivnog centra vizuelno daje poseban pečat našoj opštini i potvrdu snažne lokalne privrede koja je jedan od naših najznačajnijih potencijala. Posebno je važno što su upravo u njemu brojni Pazovčani našli svoje zaposlenje. Od danas sa novim modernim objektom Lidl prodavnice svrstavamo među desetine drugih gradova i opština, a zahvaljujući svojoj dobroj poziciji, jer se nalazi u samom geografskom središtu opštine, biće podjednako dostupan svim našim sugrađanima koji upravo ovde žele da se snabdevaju namirnicama, istakao je predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. U procesu izgradnje ove prodavnice učestvovalo je čak 50 domaćih podizvođača, posao je dobilo 35 radnika, a u cilju lepšeg okruženja Lidl je finansirao i rekonstrukciju stare pešačke staze u dužini od oko 350 metara u potezu prema naselju Nova Pazova. Online kupovina dobila je na velikom značaju tokom pandemije COVID-19. Kako bi se povećala bezbednost naših sugrađana, osnovana je Facebook grupa Pijaca Stara Pazova, koja okuplja skoro 6.000 članova. Pravila grupe su jasna. Svako lice koje objavljuje može da postavi samo jedan post koji vremenom može menjati, cene su obavezne, te administratori odobravaju objavu ukoliko se ispunjavaju navedeni uslovi. Osnivači grupe Pijaca Stara Pazova funkcionišu na volonterskoj bazi. Sa željom da pomognu svojim sugrađanima, pijačne tezge su transformisali u raznoliku online kupovinu i prodaju. Brzina, bezbednost i raznolikost proizvoda privlače veliki broj ljudi koji efikasno pronalaze sve što im je potrebno. Centar za kulturu Stara Pazova nastavlja sa vikend projekcijama filmova u pozorišnoj sali. 12. i 13. decembra u 12 časova u staropazovačkom bioskopu prikazivaće se animirani film Viking Vik i čarobni mač, dok je od 14 časova na repertuaru horor komedija pod nazivom Tripozno. Cena ulaznice je 250 dinara. Projekcije u subotu i nedelju biće prikazane uz poštovanje svih preventivnih mera u borbi protiv COVID-19. Sutra pretežno oblačno, u većem delu suvo, na jugu, jugoistoku i istoku ponegde slaba kiša. Vetar slab i umeren južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 0 do 5, a najviša od 8 do 10 stepeni. Gde su to vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i prijatno provedite ostatak večeri. Doviđenja.